Sagovornici su se posebno svrnuli na značaj Evropskog omladinskog olimpijskog festivala koji će biti promovisan u Univerzitetu u Novom Sadu, a koji će od 9. do 16. februara 2019. biti održan u Sarajevu i Istočnom Sarajevu. Reč je o najvećem sportskom olimpijskom festivalu za mlade sportiste koji je u sastavu Evropskog olimpijskog komiteta. Gradonačelnik Vučević istakao da Novi Sad, posebno kao evropska prestonica kulture i omladinska prestonica Evrope, prepoznaje značaj projekata međunarodnog karaktera koji doprinose povezivanju gradova i regiona kao i ukupnom društvenom razvoju. Zvaničnici su se složili da mladi predstavljaju izuzetan kapacitet svake zajednice i da njihov aktivizam doprinosi pozitivnim promenama. Oni su ocenili da je veoma značajno to što je festival Exit uvrstio Jahorinu na mapi svojih dešavanja jer je to dodatno doprinosi uspostavljanju čvršćih veza i postiče dalju saradnju.